Rukovodstvo javne ustanove Voda Srpske danas je obišlo radove na sanaciji oštećenog dijela obalo utvrde na lokalitetu Holandije u Janji i korita rijeke Lukavac u Vršanima. Ovi projekti se realizuju u okviru mjera hitne sanacije vodoprivrednih objekata koji su oštećeni u poplavama. Radi se o sanaciji obalo utvrde lijeve strane rijeke Drine na lokalitetu Holandije u Janji. Sredstva u iznosu od 700.000 maraka obezbijeđena su iz Fonda solidarnosti. Izvođač radova je Bijeljina puta, rok za završetak radova koji su tek započeli je 120 dana. Ovo je jedna od najznačajnijih mjera što se tiče Voda Srpske trenutno koje se realizuju u Sembjeri iz razloga što smo svjedoci da u ranijim poplavama 2010. i 2014. godine je značajna teritorija Sembjeri je poplavljena od strane rijeke Drine. Realizacijom ove mjere je značajna, ćemo znači zaštititi predio Janje i okolnih naselja. Ako posmatramo morfološke karakteristike donjeg toka rijeke Drine, možemo konstatovati da je ovaj dio toka vrlo nestabilan. Dakle, on meandrira s obzirom je formiran u aluvijalnom nanosu, te da mu je veliki prirodni pad. I zbog toga imamo dva problema. Korito stalno mijenja svoj položaj, čime ugrožava poljoprivredno zemljište, okolna naselja, infrastrukturne objekte itd. I drugi problem koji se pojavljuje u donjim tokovima su poplave. Dakle, visoki vodostaj. U tom smislu, ova mjera koja se ovdje izvodi je upravo da se stabilizuje ovo nestabilno riječno korito na ovoj lokaciji, jer na lijevoj obali imamo naselja, imamo poljoprivredne površine. Mi smo ranije ovdje izvodili radove. Dio ove bolutvrde je izrađen prije nekoliko decenija i s obzirom su odobrena sredstva iz Fonda solidarnosti iznosa 700.000 maraka, izabrali smo na javnom konkursu preduzeće koje će izvršiti djelimično sanaciju postojeće i djelimično izgraditi novu bolutvrdu. Pored ove konkretne koja je u dužini od 820 metara i gdje se ugrađuje oko 14.000 kubnih metara kamena odgovarajuće krupnoće i odgovarajuće karakteristika i izvodit će se radovi u okviru ovih 120 dana i uzvodno na području Glavičica na lijevoj obali na lokaciji otoka u dužini od 250 metara gdje će biti ugrađeno također preko 4.000 kubnih metara kamena. Nakon Janje, rukovodstvo Voda Srpske obišlo je radove na sanaciji riječnog korita rijeke Lukavac u Vršanima, što se također finansira iz Fonda solidarnosti. Izvođač radova je Bijeljina puta, rok za završetak je 120 dana. Ovom mjerom predviđeno je znači sanacija riječnog korita na četiri lokacije, odnosno četiri mjesne zajednice, to su Magnujević, Bukovica, Vršani i Novi. Kao što sam rekao, ova mjera je finansirana od strane Fonda solidarnosti kroz projekat hitnih mjera sanacije vodoprivrednih objekata koji su oštećeni 2014. godine. Na iznos sredstava koji je planiran da se utroši na ovu mjeru jeste 300.000 KM-ova. Realizacijom ove mjere značajno ćemo znači poboljšati protočni profil rijeke Lukavac i izbjećemo sve ono što se dešavalo u prethodnih godina, odnosno 2014. godine, a malo svjedoci smo da je bilo i proljetos nekih ovdje poplava, odnosno zaštitit ćemo obalu rijeke Lukavac, odnosno pogotovo put u komunikaciju što se tiče ovih znači mjesnih zajednica koje gravitiraju rijeci Lukavac. S obzirom da je ovaj donji tok riječice Lukavac, kao i ostali donji tokovi vodotoka, meandrira u značajnoj mjeri, ugrožava okolna naselja, poljoprivredne površine, infrastrukturne objekte, odnosno saobraćajnice. Imamo konkretnu priliku ovdje gdje je bio ugrožen lokalni put. Pored ove lokacije imamo još tri lokacije koje se trenutno uređuju. Kao što ste čuli, radove izvodi Bijeljina put. Ukupna dužina svih ovih četiri lokacije je oko 500 metara. Ovdje će biti ugrađeno oko 7.500 kubnih metara lomljenog kamena odgovarajućih mineraloških karakteristika i odgovarajućih krupnoće, čime će u narednim periodu ove lokacije biti stabilizovane, odnosno vodotok na tim dionicama biti stabilizovan, a lokalni putevi i okolni objekti biti zaštićeni. Inače, mi smo pored toga od Upravnog odbora Fonda solidarnosti zatražili i dodatna sredstva u iznosu od 1.500.000 maraka za uređenje nizvodne dionice rijeke Lukavac od Vršana pa do ušća u rijeku Savu dužine od 4 km, gdje bi se trajno za narednih nekoliko decenija uredio taj donji tok, čime bi se smanjile poplave na uzvodnom području jer bi se povećao kapacitet same te dionice, a također izvršila stabilizacija položaja vodotoka da bi se smanjilo njegovo meandriranje. Ovo nam znači, pošto put je bio ugrožen za mjesto zajednicu Magnojević, i sad vidjet ćemo dok će doći, za sad izgleda dobro. Za dalje vidjet ćemo. Koliko su problema imali? Mnogo, mnogo.
Da, ja sam bio poplavljen i dosta ljudi ovdje je bio poplavljeno i sad, ja iskreno se radujem, vidjet ću dok će biti, kako. A put je ugrožen, put vam je osnovni za sve, za sve i sad, kako radi, bit će dobro. Prošle godine 3 puta, ove godine 2 puta. Došli smo ovdje da podržimo ovu akciju i malo duže smo čekali, ali ipak sve je dobro što se dobro završi. Velike probleme nam je stvaralo sve ovo i ugrozilo je i bezbjednost saobraćaja i veoma fino momci rade, savršena je saradnja i sa izvođačima Bijelj na put i veliki značaj je za naše selo, za našu mjesnu zajednicu jer je došlo i do odrona i asfalta i samog i puta. Velike probleme stvaralo i međe pored koje su bile i zaraslo sve. U okviru izgradnje Drinskog nasipa trenutno je u fazi izrada glavnog projekta, nakon čega slijedi revizije istog, a onda izbor izvođača. Na rijeci Savi, pored naselja Novi, planirana je izgradnja nasipa, jer skoro svake godine dolazi do izlivanja. Objekti predviđena je da se u narednom periodu uradi projekat trajne zaštite tog područja od poplava. Međutim, mi imamo značajna područja na području Republike Srpske koja su ugrožena visokim ili srednjim rizikom od poplava, a da bismo utvrdili koja su to stvarno područja, koje su to prioriteti, koja su potrebna sredstva za njihovu realizaciju, mi trenutno radimo jedan veoma važan projekat koji se finansira sredstvima Evropske unije, a to je izgradnja mapa rizika i mapa ugroženosti za područje cijelo Bosne i Hercegovine, kojim će se tačno definisati zone sa visokim ili niskim poplavnim rizikom, kojim će se utvrditi kolika su potencijalni rizici, koliko su potrebna sredstva i utvrditi tačno rang lista područja koja su prva za izgradnju novih zaštitnih objekata. Iz Fonda solidarnosti koji je ustanovljen nakon poplava do sada su odobrene 83 mjere iz tih sredstava vrijednosti oko 19 miliona maraka, čiji je cilj rekonstrukcija postojećih vodoprivrednih objekata, uređenje riječnih obala i izgradnja novih objekata.